Močvara je dom mnogim životinjskim vrstama i predstavlja pravi raj za gmizavce. Ovo stanište bogato je barskim kornjačama. Ona je najpoznatija vrsta kornjače u Evropi, ali i kod nas. Ima gladak leđni oklop, većinom jednobojan i taman. Koža joj je glatka, sa izraženim žutim pegicama. Ne spada u veliku vrstu, pa dostiže dužinu od oko 20 centimetara. Mužjaci i ženke se lako razlikuju, jer mužjaci su dosta manji od ženki. One su dugovečne životinje, mogu da žive i preko 100 godina. To su plašljive životinje koje na prvi znak opasnosti beže u vodu. Vrlo često ih možemo spaziti van vode, kada se sunčaju na srušenom drveću ili na nekom kamenu, što im je neophodno za regulisanje telesne temperature. Barska kornjača je jedna od samo 2 slatkovodne kornjače u Evropi. Živi u stajaćim i sporo tekućim vodama, obraslim gustom vegetacijom, što im pruža neophodan zaklon. Naseljava plitke vode, bogate hranom, gde ima malo predatora. Tokom zime ova kornjača hibernira, zakopana u blatu i ne pojavljuje se ponovo do kasnog proleća. Barska kornjača je svaštojed. Hrani se biljkama, ali uglavnom joj se ishrana bazira na sitnim životinjama u vodi i na kopnu, larve, ribe, žabe, crvi. Aktivno lovi plen koji onesposobljuje snažnom vilicom i kandžama. Polnu zrelost dostiže sa 5 ili 6 godina života. Mužjaci polno sazrevaju pre ženki. Parenje se odvija u vodi, posle izlaska iz hibernacije u prolećnom periodu. Uprkos širokoj rasprostranjenosti, barska kornjača je ugrožena isušavanjem vlažnih staništa i zagađenjem voda. U nekim delovima Evrope je skoro potpuno izumrla.